Proteklo je punih 8 decenija od početka Drugog svjetskog rata koji je na prostorima tadašnje Jugoslavije odneo velik broj vojnih i civilnih žrtava. Tačan broj postradalih historičari nisu ni do danas utvrdili, a posebno se to odnosi na podatke stradalih u zloglasnim logorima kao što je bio Jasenovac. Velik broj žrtava bio je iz regiona Srema, a nove podatke obradila je nadležna pokrajinska komisija, a saopštio ih predsjednik vlade Igor Mirović i posebno istakao sljedeće. Kao rezultat ovog važnog istraživanja utvrđen je popis 39.580 žrtava na teritoriji Srema u odnosu na ranije istraživanje, na raniju bazu podataka sa kojima smo raspolagali, 36.290 imena, ovdje 3.204 imena i vi ćete danas na portalu, odnosno u ovoj prezentaciji Arhiva Vojvodine, a od danas ili od sutra će to svakome biti dostupno, moćete da imate uvid u sve žrtve Drugog svjetskog rata na teritoriji Srema. Najveći broj žrtava iz regiona Srema bio iz Rumske i Sremsko-Mitrovačke opštine, dok su meštani Jamene, Adaševaca i Malovina u Šidskoj opštini najviše stradali u logoru Jasenovac. Treba reći da je među stradalim Šiđanima koji su pogubljeni u Sremskoj Mitrovici bio i velikan slikarstva Sava Šumanović. U radu komisije koja je završila obradu podatke i dokumentaciju dao je i opštinski odbor Subnora iz Šida.